Ministarstva civilnih poslova Bosne i Hercegovine i omladine i sporta Srbije predstavili su nevladinim organizacijama evropski program Erasmus+. Istaknuto je kako je neophodno uvezati organizacije iz dvije zemlje kako bi bosansko-hercegovačke organizacije dobile više projekata, a oni su teški od 20 do 40.000 eura. Erasmus Plus je program Evropske unije kojim finansira razmjene za mlade. Odlazak volontera u neku od zemalja koju obuhvata ovaj program, ali i druge vidove edukacije mladih. Program Erasmus Plus omogućava da omladinske organizacije apliciraju sa svojim projektima na pozive koje objavi Evropska komisija. Kako bi organizacije aplicirale za novac ovog fonda, neophodno je da imaju partnerske organizacije u Evropskoj uniji i regionu, organizacije koje će im slati mlade ljude na razmjene. Zbog toga je neophodno uvezati organizacije iz Bosne i Hercegovine sa drugim organizacijama. Uglavnom se radi o razmjenama za mlade, o izgradnji kapaciteta organizacija civilnog društva, to jest omladinskih organizacija i znači nekih edukativnih, znači razne vrste edukativnih sadržaja. No samo pisanje projekata i uslovi koje Evropska unija postavlja su problem. Prvenstveno sve aplikacije se pišu na engleskom jeziku i dosta su nejasne početnicima. Zbog toga iz Bosne i Hercegovine vrlo malo projekata prođe. Osim toga, administrativne prepreke u Bosni i Hercegovini su nerijetko problem za učesnike. Imate dosta nekih poteškoća i da vi mladu osobu pošaljete. Na primjer, ako je mlada osoba nezaposlena, ona mora da se vrati svaka tri mjeseca. Mi smo imali volontera u Njemačkoj koji svaka tri mjeseca mora da se vrati da bi se prijavio na biro za zapošljavanje, da ga ne bi kao skinuli, razumijete, iz biroja, onda gubi neke zdravstveno i ne znam ja neka ta osiguranja. Srbija, s druge strane, je lider u regionu kada su ovi projekti u pitanju. Osim toga, i Evropska unija zahtijeva da se zemlje Zapadnog Balkana više uvežu i zajednički partnerski učestvuju na projektima. Organizacije iz Srbije do sada 60% svih sredstava koje su bila namenjena za Zapadni Balkan su išle organizacijama iz Srbije kao nosiocima projekta. Nevladine organizacije iz Bosne i Hercegovine neophodne informacije o ovim projektima mogu da zatraže od organizacije Proni iz Brčkog, koja je info tačka za ovaj projekat u Bosni i Hercegovini.